Pa mi na osnovu zakona o turizmu imamo obavezu da donesemo strategiju razvoja turizma na teritoriji grada Pirota, odnosno plan razvoja turizma na teritoriji grada. Ova strategija koja pa faktički kreće sa izradom sa ovom radionicom je izuzetno značajna. Ona treba da se naslanja na nacionalnu strategiju razvoja turizma u Srbiji i samo da kažem da imamo tu čast ili privilegiju da je Stara planina identifikovana kao jedna od izuzetnih regija u nacionalnoj strategiji za razvoj turizma u Srbiji.